U 15 dana Prijedor je poplavljen tri puta. 16. maja na godišnjicu Dana grada slavlje je zamijenila prirodna katastrofa. Plan odbrane od poplava grad Prijedor je primijenio u potpunosti. U tom smislu smo mi ozbiljno se posvetili da donesemo planske dokumente koji predviđaju preventivne mjere u domenu zaštite od poplava i operativne mjere, dakle zaštite i spašavanja stanovništva. Informaciju o stanju i mjerama sanacije od poplave ne spori ni opozicija, ali predlažu izradu konkretnog plana za pomoć stanovništvu. Ja ne sporim da operativni plan rješenja problema koji je nastao poplavama se ne rješava dobro. Mislim da se rješava, ajde da budemo korektni. Ali nema plana. A novim mjerama predviđeno je uređenje rijeke Miloševice, izgradnja parapetnog zida u Tukovima, ali i izgradnju novih nasipa na pojedinim mjestima uz obalu Sane. Tu je uključena i nabavka neophodne opreme u slučaju poplava. Mi projekat za regulaciju rijeke Sane od mosta pa prema Brzičanima imamo, samo je on malo zastario. On je na revidiranju i dostavljen je već Republičkoj direkciji za vode. Dostavljen je prijedlog čišćenja korita rijeke Sane. Iako su tokom majskih poplava nadležni djelovali složno, nezapamćena katastrofa koja nije doživljena u stogodišnjoj istoriji nije mogla biti spriječena, kažu u gradskoj upravi.